Poštovani gledalci, vi pratite vesti televizije Jasenica za petak, 5. februar 2021. godine. Moje ime je Svetlana Savić. Masovna vakcinacija stanovništva se nastavlja na više punktova širom Srbije. Do sada je više od 508.000 građana primilo prvu dozu vakcine, dok je 19.000 i revakcinisano, a blizu milion građana izrazilo je želju da se vakciniše, rekao je Mihajlo Jovanović, direktor Kancelarije za informacionu tehnologije i e-upravu. Osim preko e-uprave, građani se za vakcinaciju prijavljuju na broj 0800-222-334. Revakcinacija je ozbiljan logistički posao i poruka građanima je da tačno 3 nedelje posle prve doze treba da prime i revakcinu, istakao je Jovanović. 2 dana pre toga dobit će i poruku i idu na isto mesto gde su primili prvu dozu. Građani ne treba da brinu, kaže Jovanović, i svi koji su se vakcinisali dobit će i revakcinu, a također i svi koji su se prijavili, a još nisu dobili poziv, bit će vakcinisani i revakcinisani. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da očekuje da će prve vakcine iz COVAX programa Evropske unije stići krajem marta ili početkom aprila, kao i da će zajedno sa dodatnim ugovorima koji bi trebalo da budu potpisani sa Kinezima i Rusima, Srbije imati potpisane ugovore za ukupno 11,5 do 12 miliona vakcina. Premijerka Ana Brnabić izjavila je za RTS da se očekuje da u naredne 2 nedelje Srbija dobije vakcinu protiv koronavirusa 4. proizvođača. Čekamo posebnu potvrdu o novom kontingentu vakcina, istakla je Brnabićeva. Ona je rekla da za sada nema popuštanja mera za sprečavanje širenja koronavirusa. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci tokom jučerašnjeg dana obavljena su 72 pregleda pacijenata sa simptomima koronavirusa. Od tog broja 24 pacijenta se prvi put javilo na pregled. Testirano je 18 odraslih osoba, od kojih je 7 bilo pozitivno. Urađene su i 4 PCR testa, 2 su bila pozitivna. U dečjem i školskom dispanzeru Doma zdravlja testirano je 4 mališana sa simptomima COVID-19, od tog broja 2 je bilo pozitivno. Potvrđeno nam je od nadležnih iz ove zdravstvene ustanove. A u opštoj bolnici Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci u COVID odeljenju na lečenju se nalazi 59 pacijenata i prema rečima doktora Nikole Ristića, vršioca dužnosti direktora ove zdravstvene ustanove, uglavnom su tu pacijenti sa teškom kliničkom slikom. Danas imamo 59 pacijenata i otprilike onaj broj koji se otpusti, toliko se generalno i pri. Isti problem je i sa pregledima, da kažem, u ambulanti, i jutro smo imali 44 pregleda i ta brojka se u posljednjih nekoliko dana kreće između 40 i 50 pregleda. Otprilike tu su negdje i prvi i kontrolni pregledi u istoj meri, a ono što sam i pre toga rekao i sada, oni ljudi koji dođu i koji se hospitalizuju, to je onako već teža klinička slika i s te strane mi dalje mora da smo krajnje oprezni i da, što kažem, na ovaj način apelujem na građanstvo da vode računa, virus i dalje tu među nama. Krenuli smo s vakcinacijama, ali sigurno da to nije dovoljno dug period i dovoljno dobar odaziv, što kažu, u ovom periodu do sada da bi se mi u najvećem broju zaštitili. Kao što sam i napomenuo, to su otprilike i teže kliničke slike i da smo imali pacijenta koji je već morao da od, da kažem, dan i pol ovde već je morao da ide na respiratornu potporu i da je došao u teškom stanju. Tako da, voditi računa je da su to pojedinačni slučaj, ne mogu da kažem da je to sad onaj broj kakav je bio u decembru, ali evo i dalje imamo pojavu sličnu da ljudi naš ili kasno dođu ili smatra ne treba da idu kod lekara i da posle sami smo, svi smo svedoci da je ova bolest krajnje neobična i da prosto ne znate ni koji sistem će da napadne, bez obzira što se najčešće spominju pluća, tu je i sistem koji podrazumeva koagulaciju, znači krvni sudovi i ovo, tako da
mislim da je prosto neka obaveza treba da bude čim ostimo simptome da se javimo svom izabranom lekaru, odnosno u ambulantu koja je predviđena za COVID, i dalje oni znaju šta će upućivati i će da odrade već neke osnovne ispitivanje. U nastavku vesti informacije iz poljoprivrede. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u jesenjoj setvi u Srbiji je zasijeno 780.554 hektara ili 1,8% više nego u 2019. U poređenju sa desetogodišnjim prosekom, površine pod pšenicom povećane su 5%. Takva situacija i na teritoriji Palanačke opštine. Broj zasijenih oranica je povećan zbog povoljnih vremenskih uslova tokom protekle jeseni. Inače, stanje ozimih kultura, prema rečima nadležnih iz Odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, privredu i poljoprivredu Skupštine opštine Smederevska Palanka, je zadovoljavajuće i poljoprivrednici bi tokom ovog meseca trebalo da krenu prvu prihranu, ali i zaštitu biljnih kultura ukoliko se pojave prvi znaci bolesti. Danas je počela isplata poljoprivrednih i vojnih penzija za januar 2021. godine. U sredu 10. februara januarske prenadležnosti dobit će penzioneri Republičkog fonda za PIO iz kategorije zaposlenih. Iz sporta, u okviru prvog kola play-outa za opstanak u drugoj muškoj ligi Srbije, košarkaši Palanačke mladosti predstojećeg vikenda dočekuju ekipu beogradskog BKK Radnički. Utakmica se igra u subotu u 19:00 u hali osnovne škole Vuk Karadžić u Smederevskoj Palanci bez prisustva publike. I prognoza vremena, u Palanci u subotu umereno oblačno i veoma toplo vreme za ovo doba godine sa sunčanim intervalima. Vetar slab do umeren južni i jugozapadni, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna do 20 stepeni. Veoma toplo biće i u nedelju uz umereno oblačno vreme, krajem dana i tokom noći jačen oblačenje, maksimalna temperatura oko 20 stepeni. Početkom i sredinom sledeće sedmice biće umereno do pretežno oblačno i svežije sa kišom i pljuskovima. I pored pada temperatura, one će i dalje biti znatno iznad normale za ovo doba godine. To bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program.